Vlada Tuzlanskog kantona donijela je odluku o proglašenju ceste Kladanj-Bateljević i Milankovići cestom od značaja za Tuzlanski kanton. To je put koji se dalje veže sa regionalnom cestom pod Kamensko-Olovo. Ova odluka prvenstveno znači da se pomogne lokalnoj zajednici u održavanju, sanaciji i rekonstrukciji tog dijela puta. Razlozi stoje u konkretnom razvoju rudnika magnezita, ali i razvoju turističkih potencijala. Donesena je i odluka o financijskoj konsolidaciji preduzeća Konjuh Kladanj d.d. koje se nalazilo u financijskim problemima nakon neuspjelog procesa privatizacije. Vlada danas odobrila faktički pokretanje postupka financijske konsolidacije privrednog društva d.d. Kladanj, koji će trajati do 3 godine. Odobreni postupak financijske konsolidacije obuhvata izmirenje dugovanja privrednog društva Konju Kladanj nastali zaključno do 30.9.2013. godine u ukupnom iznosu od 608.211 maraka. Na lokalitetu fabrike Polihem u Tuzli nalazi se ekološka bomba. Posebno zabrinjava činjenica da niko nema potpune informacije u kojim se količinama opasni otpad nalazi, ali se sa sigurnošću može reći da je riječ o vrlo otrovnoj živi, kruksu, a možda i izvjesnim količinama hlora. Odlukom vlade Tuzlanskog kantona zvanično je Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice to tijelo koje dalje treba preuzeti koordinaciju po tom pitanju. Radit ćemo na tome da se obezbijede sredstva da se izradi elaborat kojem će se definisati sve vrste opasnog otpada i lokacije tog opasnog otpada koji će služiti kao osnova za finalno zbrinjavanje kojeg otpada. Tražit će se i od Federalnog ministarstva okoliša da se iznađu potrebna milijonska sredstva kako bi se konkretan rezultat postigao u međusobnoj koordinaciji. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je izvještaj o radu kantonalne uprave za inspekcijske poslove za period 1. januar 31. decembar 2014. godine. Ukupan procenat izvršenja aktivnosti kantonalne uprave za 2014. godinu iznosi 98,2%. 16.253 kontrole su izvršene, 9.918 predmeta je urađeno u djelovodniku, što ukupno znači 26.171 kontrola ili, evo, slikovito 83.430 akata je obrađena. Od ukupnog broja pregleda 63% se odnosi na pregled pravnih lica. Izdata su 992 rješenja o zabrani rada, što je za 346 rješenja više nego tokom 2013. godine, a u 77 slučajeva izvršeno je pečaćenje poslovnih prostorija kao mjera obezbjeđenja izvršenja zabrane rada. Među ostalim odlukama, vlada Tuzlanskog kantona donijela je danas i onu o izmjenama odluke o utvrđivanju uslova, kriterija i postupka za dodjelu beskamatnih kreditnih sredstava u svrhu zapošljavanja boraca i članova njihovih porodica.